Borci i građani Zvornika ogorčeni su posljednjim hapšenjem sedmorice boraca Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske. Uhapšeni su nakon tri decenije zbog sumnje da su počinili ratni zločin. Mještani su ogorčeni, kažu da ljudi koji su bili u ratu nemaju mira već 30 godina i što je najgore, agonija se nastavlja. Uhapšeni su tokom noći ili u ranim jutarnjim časovima u svojim domovima. Sve se odvijalo ekspresno. Prvo je 28 ljudi iz područja Zvornika dobilo sudske pozive zbog sumnje da su učestvovali u ratnim zločinima. Odmah su prevedeni na saslušanje. Sve to je uznemirilo građane. Ovi ljudi stvarno što su bili u ratu i sve to, znači oni nemaju mira već 30 i nešto godina. A to se da i dalje nastavlja tako. Ne mogu da vjerujem da se posle toliko godina dešava hapšenje tih Srba, pa dokle više. Treba da nas sve pohapsi, da nas sve pobiju i da im damo zemlju koju smo krvlju odbrali. Ako postoji sumnja, neće bez razloga hapsiti. Ako postoji sumnja, neka hapsi sve redom, da li bio Bošnjak, Srbin, Hrvat, nema veze koje šta je. Koliko vidim, ima dosta i političkih uticaja na sudske procese u Bosni i Hercegovini. Ogorčenje je u boračkoj organizaciji zbog načina na koji su nekadašnji pripadnici Zvorničke brigade uhapšeni. Ja mislim da većina ljudi takvih i da su čisti, inače ljudi koji su pravili neke gluposti, da ne kažem zločine, ne vjerujem da ima takvi ljudi, vjerovatno su i nestali i otišli, svjesni su o svojoj odgovornosti. Ovi ljudi su ovdje vjerovatno sigurni da su čisti i da nemaju odgovornosti, zato su normalno živjeli, kretali se, odazivali se na pozive, nisu uopće očekivali ovo. Sve se to moglo uraditi uobičajenim sudskim pozivom jer su ti ljudi 28 godina u Zvorniku i sarađivali su sa pravosuđem. I sada da su pozvani sigurno bi se odazvali, istakao je branilac jednog od uhapšenih Petko Pavlović. Sada je sve na tužilaštvu, oni će ocijeniti da li imaju dovoljno dokaza da odluče po svojoj istrazi hoće li podizati optužnicu ili možda za nekog nemaju dokaza pa neće ni podići optužnicu. To je nešto što je sada na tužilaštvu. Ja u ovom momentu ne mogu znati da li će optužnice biti ili neće, ali pretpostavljam da će vjerovatno biti. Odbrana smatra da bi ovaj postupak mogao trajati nekoliko godina. Dužina sudskog procesa će u mnogome zavisiti od broja svjedoka i dokaza koje predloži tužilaštvo. Od sedmorice privedenih jednomjesečni pritvor određen je Sretenu Miloševiću, dok ih je petoro u kućnom pritvoru, a jedan je oslobođen.